U današnjem videoklipu saznaćemo koji je to glavni borbeni tank bolji od dva najbolja u vojsci Srbije. Da li je to jugoslovenski tank M84 u verziji AS1, AS2 ili modernizovani ruski tank T-72 u varijanti MS? Maja ove godine Srbiji isporučeno preostali 19 od 30 tenkova T-72B1 MS, koje je donirala Rusija, što predstavlja tehnološki skok za oklopne jedinice Vojske Srbije, ali i izazov u oblasti logistike. Novi tenkovi su dodeljeni novoformiranom tenkovskom bataljonu u Nišu, u kasarni Mija Stanimirović, koja je nekad bila sedište 211. oklopne brigade JNA. Od tenkova i tenkista te brigade 2007. godine nastao je 36. tenkovski bataljon 3. brigade kopnene Vojske Srbije. Sa doniranih 30 tenkova iz Rusije, Vojske Srbije ima sada 6 tenkovskih bataljona. U Sremskoj Mitrovici, Kraljevu i Nišu nalaze se 15., 26. i 36. bataljon sa tenkovima M84, u Vranju se nalazi 46. bataljon sa M84 i T-72 tenkovima, dok u Zrenjaninu bataljon Banatske brigade sadrži tenkove T-72M. Ruski tenkovi donirani Srbiji su u verziji T-72B1 MS, popularno nazvani Beli Orao. Reč je o predloženoj modernizaciji tenka T-72 varijante B, koja je ruska vojska odbacila u korist B3 varijante, a koju je onda kao donaciju Rusija prosledila savezničkim zemljama kao što su Laos, Nikaragva i Srbija. Tank Beli Orao zaostaje za varijantom tenka T-72B3, ali ima brojne prednosti u odnosu na osnovni borbeni tank Vojske Srbije M84 i M84A, ali ima i poneku manu u odnosu na jugoslovenski tank. Ruski tenkovi su modernizovani i remontovani, pa imaju nulti resurs, što predstavlja veliku prednost kada se zna da Vojska Srbije ima dugogodišnji problem sa remontom tenkova M84, koji su stari po 30 godina sa značajno potrošenim resursima, jer su prošli sve oružane sukobe 90. godina. T-72B1 MS ima bolju oklopnu zaštitu, termovizijski sistem osmatranja i nišanjenja, mogućnost ispaljivanja vođene protivoklopne rakete Refleks kroz cev topa i daljinski upravljanu borbenu stanicu na kupoli sa mitraljezom kalibra 12,7 mm. Svi članovi posade imaju digitalizovane radne stanice, a termovizija omogućava vrlo efikasno dejstvo noću, što je možda i najveća prednost u odnosu na tank M84. Panoramski nišan komandira koji dominira levom stranom kupole prepoznatljiva je odlika T-72B1 MS u odnosu na ostale varijante i derivate tenka T-72. Ruski tank ima nešto bolji osnovni oklop u odnosu na M84 i modularni eksplozivno reaktivni oklop Aero Kontakt 1, kao i poboljšani top 2A 46M kalibra 125 mm. Ali javaj, ruski tenkovi su došli u vojsku koja koristi tank M84. Domaći tank M84 je prva i to vrlo dobra modernizacija tanka T-72, koji je uveden u naoružanje Sovjetskog saveza još 1973. godine. T-72B1 MS su samo jedna od desetina modifikacija koje su produžile životni vek ovog tenka u nedostatku njegove odgovarajuće zamene. Sa druge strane, glavne prednosti domaćeg M84 tenka su jači motor i sistem za upravljanje vatrom. U Vojno-tehničkom institutu VTI i Jugoslovenskoj vojnoj industriji projektovan je integrisan sredinom 1980. godina prvi sistem za upravljanje vatrom na tenku T-72, kada Sovjetski savez i nijedan drugi korisnik nisu imali sličan uređaj. Posle više decenije upotrebe, ovaj sistem je još uvijek konkurentan sa svetskim rešenjima na ovom polju. Takođe čuju se i glasine da tenkisti Vojske Srbije kažu da bi volili da sa domaćim tenkom M84A
odmeri veštine sa kolegama iz drugih zemalja na tradicionalnom tenkovskom biatlonu u Rusiji. Originalni motor tenka T-72 snage je 780 konjskih snaga, a na domaćem M84A je pojačan do snage od 1000 konjskih snaga, a tenkovi iz ruske donacije T-72B1MS pokreće motor snage 840 konjskih snaga. Jasno je da je domaći tank M84A pokretljiviji od ruskog Belog Orla, ali je pitanje da li će modernizovani tank M84 AS1 i njegova modifikacija AS2 biti brži od ruskog tenka s obzirom da imaju ugrađen veliki broj novih podsistema i novi eksplozivno-reaktivni oklop velike površine pokrivanja cijelog tenka, što je dodatak na postojeću masu tenka. Ono što je tema ovog videoklipa je kako definisati nivo poboljšanja ruskih T-72B1MS u odnosu na planiranu modernizaciju domaćeg tenka M84. S obzirom na to da je u više navrata predstavljena različita varijanta modernizacije tenka M84 u verzijama AB1, AS1 i AS2, za potrebe analize predstavit ću ono što je danas poznato. Jasno je da srpska modernizacija tenka M84 ima bolji eksplozivno-reaktivni oklop u odnosu na T-72B1MS. Takođe, ruski tenk ima stariju generaciju eksplozivno-reaktivnog oklopa Kontakt 1, koja je znatno slabija od Kontakt 5 koju ima verzija tenka T-72B3, a još slabija od novog srpskog eksplozivnog reaktivnog oklopa M19. U stručnoj javnosti se spekuliše da je domaći eksplozivno-reaktivni oklop M19 bolji čak i od ruskog Kontakt 5, a da je neznatno slabiji od novog ruskog eksplozivno-reaktivnog oklopa Relikt, što ga čini superiornijim u odnosu na ono što nudi tank iz ruske donacije. Osim što je domaći eksplozivno-reaktivni oklop kvalitetniji, on pokriva i veću površinu tenka, a bolje je uklopljen i sa telom i kupolom tenka M84. Može se pretpostaviti da bi AS1 varijanta imala i sistem samozaštite, kao i nešto bolju bočnu zaštitu guseničnog dela, s obzirom da kombinuje eksplozivno-reaktivni oklop i protivkumulativnu gumiranu suknjicu i rešetku. Ostale prednosti ili mane ostaće misterija dok konačno ne bude predstavljena finalna verzija srpske modernizacije tenka M84. Sumnjivo je da modernizovani tenkovi imaju svoje mesto u vojsci Srbije, ali ostaje pitanja kako će ti tenkovi biti održavani, ko će ih koristiti i da li Srbija može da ima i neke političke probleme na duži rok zbog njihovog uvođenja u naoružanje svoje vojske. To što T-72B1MS predstavljaju značajni tehnološki korak napred, ne mora uvek da bude pozitivna stvar za jednu zemlju poput Srbije, koja je za 3 decenije od raspada SFRJ nije u potpunosti uspjela da osvoji čak ni remont tenkova koje je sama proizvodila. Vojska Srbije sada već koristi 247 tenkova tipa M84 i T-72M u 4 tenkovska bataljona kopnene vojske, plus bataljon u teritorijalnoj Banatskoj ratnoj brigadi. Kada se tome doda 30 tenkova T-72B1MS iz ruske donacije, opravdano se postavlja pitanje ko će popunjavati 277 tenkovskih posada, ko će održavati toliku tehniku i gde se tačno u Srbiji nalazi borbeni prostor pogodan za razvoj tolikog broja tenkova. Opšte je poznato da Vojska Srbije ima problem sa brojem raspoloživih tenkovskih posada, a najveći broj tenkova koji smo imali prilike da vidimo na jednom mestu bio je na velikoj paradi u Nišu 2019. godine, kada je bulevarom Nikole Tesle u tom gradu prošlo tačno 50 tenkova M84, što je ekvivalent jednog bataljona. Neizvjesna je i perspektiva, jer s obzirom da se radi o donaciji, nije poznato da li bi Srbija mogla da dokupi dodatnu količinu modernizovanih ruskih tenkova. Ono što je takođe poznato je da zbog različitih konstrukcijnih rešenja praktično nije moguće unifikovati tenkove T-72M koji se već koriste u Vojsci Srbije sa tenkovima koji su stigli u okviru ruske donacije. Zbog velikog šarenila vojne tehnike za Vojsku Srbije će biti problematično održavanje i snabdevanje rezervnim delovima ove tehnike.
Domaća modernizacija prema najavama iz Ministarstva odbrane biće provedena fazno, pa će Vojska Srbije istovremeno koristiti tenkove M84, M84A, M84AS1, M84AS2, T-72M i T-72B1 MS. Treba naglasiti da Srbija ima i političke probleme zbog naoružavanja u Rusiji. Iako NATO zvaničnici ponavljaju da Srbija kao vojno neutralna ima pravo da sama bira s kim će da gradi vojnu saradnju, iz Evropske unije se ne krije da se od Srbije očekuje da, kao zemlja kandidat za članstvo, uskladi svoju spoljnu politiku prema Moskvi sa NATO savezom. To je zbog toga što Brisel svojim članicama zabranjuje uvoz, kupovinu ili transport oružja iz Rusije ukoliko su ugovori ili sporazumi zaključeni nakon 1. avgusta 2014. godine. Slična negodovanja su došla iz Sjedinjenih Američkih Država. Zbog nabavke ruskog oružja u Beograd je pre 2 godine došao Tomas Zarzecki, direktor radne grupe 231. biroa za međunarodnu bezbednost i kontrolu naoružanja State Departmenta, zadužen za sprovođenje KATS-a sankcija prema državama koje nabavljaju sofisticirano naoružanje iz Rusije, Irana i Severne Koreje. A šta vi mislite, koji tank je najmoćniji glavni borbeni tank Vojske Srbije? I da li treba nabaviti još modernije ruske tenkove poput novog T-90 MS?